Ovo nije dobro što vi radite. Ovo je put na koji vi hoćete da izvedete Bosnu i Hercegovinu. Ista ona autostrada, pakla i stradanja kojom su pošli Slovenija i Hrvatska. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Muslimanski narod neće nestati. To ja poručujem gospodinu Karadžiću. Od završetka odbrambeno-oslobodilačkog rata u Bosni i Hercegovini je prošlo 13 godina i sve se više zaboravlja na hrabre branioce naše domovine. Oni su svoje rekli na prvim linijama odbrane, u brojnim bitkama i krvavom ratnom periodu od 1992. do 1995. godine. A mi želimo pokušati da otrgnemo bar jedan dijelić herojske borbe naših najhrabrijih branioca od zaborava. Tokom ratnog perioda smo slušali vijesti o uspjesima i pobjedama brojnih brigada Armije Republike Bosne i Hercegovine. Najčešće i najradosnije vijesti su stizale sa okruga Bihać iz 105. 505. Viteške Bužimske brigade. Pa je to jedan od glavnih razloga zašto smo se uputili prema Bužimu. Da nakon poodmaklog vremena i završetka rata u Bosni i Hercegovini posjetimo najhrabrije branioce naše domovine. Područje Bužimske općine bilo je naseljeno prije dolaska Rimljana u ove krajeve. U predtursko doba stanovništvo ovog područja bavilo se zemljoradnjom, stočarstvom, vađenjem i taljenjem ruda kao i trgovinom. Postojanje kovanice novca u 14. vijeku govori da je trgovina za ondašnje prilike bila razvijena. Bužim je bio središte trgovine ovog područja sve do dolaska Omer Paše Latasa. Stari grad Bužim, koji leži na nadmorskoj visini 325 metara, bio je utvrda, a oko njega su bila naselja. Bio je jedan od najvećih gradova u krajini, a čuvali su ga dizdari i stražari. Branjen je puškama i topovima. Na ovom velikom srednjovjekovnom zdanju ističu se donzon kule, puškarnice, odaje tamnice, bastioni i tabije, bedemi utvrde, sa ostacima zidova stare džamije. Grad je renesansna građevina koja je bila vojna utvrda i plemički dvorac. Ispod grada nalazi se drvena džamija sa drvenim minaretom, sagrađena u 18. vijeku, koja se smatra najstarijom drvenom džamijom na čitavom Balkanu. Bužim zauzima površinu od 129 kvadratnih kilometara i danas broji oko 19.000 stanovnika. Najmlađa je općina u Bosni i Hercegovini i nalazi se na krajnjem sjeverozapadu Bosne i Hercegovine. 1992. godine nad Bosnom i Hercegovinom nadviše se tamni oblaci rata. Većina bošnjačkog stanovništva ove prelijepe zemlje nisu vjerovali da je na pomolu krvavi rat. Bošnjački narod, koji je prepoznatljiv po svome merhametu, nije mogao da pretpostavi scenarij koji je predviđao porušiti svaku džamiju, silovati, pokoriti i protjerati sve ono što ima prefiks muslimansko. Početkom aprila 1992. godine na prostorima Bosne i Hercegovine bilo je stacionirano oko 175.000 naoružanih vojnika i starješina Jugoslovenske narodne armije,
a snage Srpske demokratske stranke uvezane u dobrovoljačke jedinice činile su 13 brigada, više samostalnih bataljona i četa sa ukupno preko 70.000 vojnika. Samo da čujem još jedan spod vodi. Reći piš, odvrko se. Ma nemoj da govoriš ništa, vojniče, ko ste i da mene govoriš? Plan napada na Bosnu i Hercegovinu i izvođenje agresije trebalo je biti izvršeno najkasnije u roku od 45 dana i to je bio zajednički zadatak Jugoslovenske narodne armije i Karadžićevih pristalica. Naspram ove velike vojne sile, s druge strane, bilo je oko 75.000 bosansko-hercegovačkih patriota iz Patriotske lige, Zelenih beretki, Teritorijalne odbrane i sličnih organizacija, od čega samo 25.000 naoružanih lahkim pješadijskim naoružanjem i oko 16.000 rezervnih i aktivnih policajaca naoružanih istom ili sličnom vrstom naoružanja. Sve skupa bio je to odnos Davida i Golijata, golorukih patriota i do zuba naoružanog neprijatelja, domaćih i uvezenih Srba i Crnogoraca. Neočekivanim početnim otporom agresiji započela je nova etapa u historiji naroda Republike Bosne i Hercegovine, a posebno Bošnjaka koji su rekli ne Velikoj Srbiji. To je bio početak stvaranja armije Republike Bosne i Hercegovine u uvjetima potpune okupacije i apsolutne nadmoći agresora kako u materijalno-tehničkim sredstvima, tako i u ljudstvu. Ova armija će u odbrambeno-oslobodilačkom ratu omogućiti opstanak države Bosne i Hercegovine i bošnjačkog naroda, kao i svih ostalih naroda koji su Bosnu i Hercegovinu smatrali svojom domovinom. Na cijelom području tadašnjeg okruga Bihać počelo se sa organiziranjem vojnih jedinica, pa tako i na području mjesne zajednice Bužim. Kasnije će se pokazati da je od te jezgre hrabrih i odlučnih mladića iznikla jedna od najboljih brigada Armije Republike Bosne i Hercegovine, 105. Bužimska krajiška brigada, odnosno 505. Viteška motorizovana brigada. Već krajem 1991. godine u Bužimu se otpočelo sa pripremama za ono što će uslijediti nekoliko mjeseci kasnije. Skupina hrabrih i odvažnih mladića u polu i regali počinje sa organiziranjem prve vojne formacije. Ostaje zabilježeno da je 8. septembra 1991. godine na obroncima planine Radoč formiran protivdiverzantski vod sastavljen od 30 članova Patriotske lige. Jedinica je bila naoružana lahkim pješadijskim naoružanjem, ali za te prilike bila je izuzetno vojnički ustrojena. Po otpočinjanju otvorene agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, a na osnovu odluke predsjedništva Bosne i Hercegovine o osnivanju i zadacima kriznih štabova, u Bužimu je 4. aprila 1992. godine održan zbor građana na kojem su bili prisutni i odbornici Skupštine SDA Bužim, na kojem je jednoglasno donesena odluka o osnivanju glavnog kriznog štaba za područje Bužimskog područja. Glavni krizni štab je od dana osnivanja bio u stalnom zasjedanju, a jedan od prvih zadataka je bio formiranje jedinica teritorijalne odbrane, jedinica civilne zaštite, pomoćnih kriznih štabova i vojne policije. Prvi komandant štaba teritorijalne odbrane Bužim bio je Esad Velić, a načelnik štaba Izet Nanić. 1.4. glavni krizni štab je pozvao sve starješnje na nivou mjesne zajednice Bužim, pošto smo mi u mirnodopskom vremenu imali jednu četu koja je bila u sastavu teritorijalne odbrane Bosanska krupa i imali smo jednu 7-8 starješnja sa ovoga područja. Na tom sastanku 1.4. bilo je cilj glavnog kriznog štaba da se formira štab teritorijalne odbrane, pošto je već rat se nadbio nad Bosnom i Hercegovinom. Tu večer se nismo mogli dogovoriti. Osnovni zadatak glavnog kriznog štaba je bio ustrojavanje prvih jedinica teritorijalne odbrane, praćenje situacije na terenu i donošenje pravovremenih odluka u cilju zaštite naroda i teritorije Republike Bosne i Hercegovine. Tako da smo zaključili da se ponovo sastanemo 3.4. u kasnim noćnim satima, gdje smo uspjeli da se dogovorimo da se imenuje komandant glavnog komandant štaba teritorijalne odbrane
ja sam pristao, možda i svjesno i nesvjesno, nisam znao ni sa kakvim se problema sve susrećete. Tako da sam imenovan za komandanta štaba teritorijalne odbrane Budim 4.4. gdje smo odmah narednih dana počeli da prikupljamo sve starješnje sa područja mjesne zajednice Budim i ostalih mjesnih zajednica koje sam ja znao, koji sa mnom i bio na tim vojnim vježbama prije agresije na Bosni i Hercegovini. Formiranje štaba teritorijalne odbrane dolazi do formiranja prištavskih jedinica gdje sam ja sa još par svojih rođaka, znači uključio se odmah, stavio se na raspolaganje tadašnjem komandantu štaba teritorijalne odbrane Esada Velića. Komanda okružnog štaba teritorijalne odbrane na čelu sa komandantom Hajrudinom Osmanagićem nije priznavala komandu štaba teritorijalne odbrane Bužima i glavni krizni štab zajednice mjesnih zajednica. I pored stalnog insistiranja, ali i pored veoma dobre organizacije i vojničkog ustrojstva kojeg su pokazali borci iz starješine teritorijalne odbrane Bužima. Tu smo na veliki jedan otpor udarili prema opštinskom štabu Bosanska Krupa, gdje su od nas nisu priznali da smo legalan štab teritorijalne odbrane mjesne zajednice Bužim i dalje su insistirali da to bude štab teritorijalne odbrane Bosanska Krupa, gdje mi se nismo htjeli njima prikloniti, tako da smo počeli da formiramo svoje jedinice. U takvim uslovima bilo je veoma teško raditi na terenu. Nije bilo materijalno-tehničke pomoći, municije. Mi nismo bili općina, nismo imali ništa, nije nas priznavalo, znači štab teritorijalne odbrane Bosanska Krupa nije nas priznavao i onda smo imali taj dodatan problem gdje smo morali od našeg naroda, znači sakupljati od kaške, tanjira do vozila, kamiona i toga svega. Znači narod je Bužima stavo uz svoju vojsku. Takvo stanje je potrajalo sve do augusta 1992. godine, kada dolazi, po naredbi štaba vrhovne komande, do formiranja Unsko-Sanske operativne grupe sa komandom u Bihaću i komandantom Ramizom Drekovićem. Nakon posjete komadanta Unsko-Sanske operativne grupe Ramiza Drekovića i komadanta jedinice za specijalne namjene Senada Šarganovića Šargana, komandi štaba teritorijalne odbrane Bužim izdana je usmena naredba i 15. augusta 1992. godine formirana je 105. Bužimska muslimanska brigada. Bismillahirrahmanirrahim. Govoriti o 505. Viteškoj Bužimskoj brigadi, govoriti o njenim uspjesima, o njenom značaju i doprinosu u odbrambeno-oslobodilačkom ratu je sigurno velika odgovornost i velika zadaća. Zašto? Pa prije svega zato što je to jedna velika priča, jedan veliki razgovor koji nije moguće sublimirati u nekoliko sati ili nekoliko dana, ali zasigurno ako se uzmemo mi kao učesnici ili neposredni sudionici svih tih događaja iz tog perioda, onda sam siguran da se te sve kockice iz tog ogromnog mozaika mogu sklopiti i da se može dobiti jedna jedinstvena slika o toj jedinici koja je sigurno obilježila Armiju Republike Bosne i Hercegovine u najljepšem izdanju i za koju bez imalo pretjerivanja možemo kazati da je dala među najvećim doprinos u odbrani i opstojnosti države Bosne i Hercegovine, bošnjačkog naroda, vjere dini islama na ovim prostorima, pa ako hoćete i svih ostalih naroda zaista koji su voljeli ovu domovinu i koji je danas vole i priznaju kao svoju. Užurbano smo počeli da radimo i sa rubnim područjima, znači sa mjestom zajednicom Bučevićima, Radačom i Čavom.
pošto smo znali ovaj, da je srpsko stanovništvo naseljeno na tim rubnim područjima, mi smo s Užurban ovaj, počeli da se pripremamo za odbranu, jer smo znali ovaj, da će agresor, odnosno te četničke jedinice ovaj, napasti na tom području. Ja sam tad sa svojim saradnicima obilazio sve jedno mjesto zajednicu, molio ljude, pošto u Buži ovaj, imao tad lovačko društvo i znali smo jedina oružana jedinica koja imala naoružanje, to je lovačko društvo, pa smo išli držali sastanak po mjesnim zajednicama, molio ljude na dan naoružanje, gdje to ljudi nisu ovaj, ozbiljno da shvatili i naišli smo na jedan veliki otpor gdje ljudi nisu dali, ajde, kaj mi ćemo čekati agresora na kućnom pragu, pa kad dođe, onda ćemo ovaj, da branimo. Kroz formiranje te logistike i toga svega dolazilo, znači, mi smo od ništa stvorili, znači, došlo se čak i do namjenske industrije koja je oformljena u Cazinu, za koju smo mi tad u to vrijeme sakupljali, recimo, barut od lovaca, uzimali smo, recimo, cilindre od bagera od koje smo pravili minobacača. Znači, mi na području naše mjesne zajednice nismo imali, na kantonu je bio samo jedan minobacač koji je kružio. Bilo je izuzetno teško dokazivati ispravnost toga posla, obzirom da smo bili u situaciji da ne možemo dokazati nikom da radimo jednu pravu stvar, jer svaki transfer, odnosno svaki promet tih roba izgledalo je sa strane kao da se radi o nekakvim mućkama, krađama. Treba još istaći, znači, jedan segment da je napravljena uniforma Bužinka, koja je bila ponos čitavog kantona, ne samo mjesne zajednice Bužin. Inače je bila prepoznatljiva svagde. To su nosili, napravito negdje preko 1000 uniformi tad, koje je izvučeno platno iz Bihaća i sašiveno ovdje u Buteksu. 23. jula 1992. godine izvršena je smotra prvog odreda teritorijalne odbrane, 2. augusta smotra drugog odreda, a 12. augusta i smotra 3. odreda teritorijalne odbrane Bužin. Ovdje bi još jedan samo ovaj detalj spomenuo, sigurno što je obdržao mjesnu zajednicu Bužin, odnosno današnju općinu Bužin, a možda i kanton Unsko-sanski, što smo mi uspjeli sa Željevi da izvučemo 5 šljepera granata 203 mm. To kad smo dotakli u Bužin, ovaj, i ujutro smo to istovarili na jedno adekvatno mjesto gdje sam ja ovaj cijenio da bi to bilo bezbjedno. Ovaj, jedna mala anegdota, ja sam ušao u kafanu, kaže mi ovaj, jedan sugrađan, znaš ti komandant što si dotirao, ako grom pukne, nema Bužin. Na dužnost komandanta štaba teritorijalne odbrane Bužin imenovan je Izet Nanić. Vrijeme je odmicalo tako da u 6. mjesecu ovaj, pošto su dolazili te aktivne starješine, ja sam vidio, ja sam rezervni starješina, tada sam bio kapetan po činu, nažalost, išao sam iz rata kapetan, ocijenio sam ovaj da rahmetli komandant Nanić, da on daleko stručniji od mene, i on je čovjek od struke iz zanata, ovaj, gdje sam ja njemu i ustupio to mjesto. Po imenovanju ovaj rahmet komandanta Nanića, on je meni ponudio jedno mjesto da vodim nastavni centar, znači da obučavam mladu vojsku. Nisam ja to i prihvatio, jer za mene u ratu nema da joj ili ne zna prihvati rad. Tako da sam ovaj, ja za neke 2,5 godine izbao 13 klasa mladih vojnika, sigurno gdje ovaj, treba spomenuti 7. klasu, 9. klasu, a posebno se ovdje osvrnuo na Četo žuti mrava, koja to je bila jedna okosnica brigade, a najbolje se je pokazao u akciji Breza. To je zaista momak, najstariji momak bio 21 godina. Početkom 6. mjeseca mi smo imali 2 bataljona formirana sa svim pratećim vodovima. Znači imali smo vod
prateći, imali smo sanitet, imali smo kuhinju uniformiranu, gdje smo je tad jedan dio ostao ovdje u Bužimu zbog komande i ovi ostali, pošto smo imali jednu kasarnu u Zarjastvu, jednu u Dobrom selu.